razumio sam da imamo dva puta više otpada nego sve ostale opštine zajedno u regionu, tako dalje. Trajalo je to dosta dugo, ali smo evo napravili deponiju. Posto opet kupio i koliko deo dobiti, odnosno, eventualno može da se priliva kod onih ko cene, daju saglasnosti na opština, gde bi se odluke donosile ili dvotrećinskom većinom ili konsenzusom, da rastereti dnevnog reda ili da ne dođe, a upravni odbor je operativni, može da se dogovara bolje. Zamjerka meni lično što smo popustili i susednim opštinama i pre svega u opštini Pirot SNS nije na vlasti, u svim ostalim opštinama jeste na vlasti.